prvi među jednakima, da se napokon negdje prvi, gospodine Stevandiću. Dakle, juče je, ako može, postavio bih pitanje, tiče se spora koji je Republika Srpska izgubila vrijednog 131 milijon maraka sa elektroprivredom Slovenije, ne zove se tako, ali u prevodu to je to, a još nam prijeti jedan još veći spor u Vašingtonu po istoj tužbi koji će biti još veći iznos. Također u toku je proces koji se vodi po tužbi one poštanskog sandučeta slovenačkog vijadukta preko 100 miliona maraka za raskid izgradnje. Interesuje me kako će Republika Srpska, elektroprivreda Republike Srpske, termoelektrana Stanari i elektroenergetski sistem isplatiti ove neverovatne presude, imajući u vidu da su imali neverovatan prihod od 1.600.000.000 maraka, a profit od samo 70 miliona, a on je upitan, a elektroprivreda nije u stanju s Lukom Petrovićem sa takvim prihodima da redovno isplaćuje plate i doprinose. Ko je kriv za anarhiju u sistemu, kad će doći do njegove smjene i polaganja računa i odgovornosti? Kome ste postavili pitanje? Morali ste navesti. Gospodin ministar energetike, da li je tu? Petar Đokić, izvolite. Gospodine predsjedniče, dame i gospodo i narodni poslanik koji je postavio pitanje, svakako da treba da dobije odgovor i svako drugi. Ja sam dio tog odgovora već dao javnosti. Nije problem ni da vam dam jedan presjek informacije koja sadrži mnogo više detalja nego što je moguće u jedan minut ili dva minuta odgovoriti na jedno tako složeno pravno pitanje. Dakle, arbitraža koju je pokrenula holding slovenačkih elektrana traje dugi niz godina. Tu postoje dva spora. Jedan spor se vodi pred ICID-om u Vašingtonu gdje je tužbeni zahtjev na 790 miliona, a ovaj zahtjev je bio negdje na 690 miliona pred arbitražom u Beogradu. Vođen je taj spor, značajan dio tužbenog zahtjeva tužioca nije prihvaćen i to je jako dobro. Inače, da se to desilo, onda bi to izazvalo daleko složenije posljedice po elektroprivredu i po Republiku Srpsku, po samu termoelektranu. Dakle, ovdje je konačno ranijom odlukom tog suda u Beogradu presuđeno da termoelektrana Ugljevik treba da isporučuje 1/3 svoje proizvedene električne energije do perioda do kada će raditi termoelektrana. Ta energija bi se isporučivala prema utvrđenim cijenama koje bi bile naravno na tržišnom principu zasnovane. Time ne bi elektrana bila oštećena finansijski, niti sistem, a zato što ta energija nije isporučena u periodu nakon što je donesena presuda 2011. godine, podnesen je tužbeni zahtjev da im se izvrši naknada štete i negdje je sada presuđeno da je to 67 miliona eura. Mi smo sada u ovom trenutku, moram brzo govoriti, u aktivnosti da pristupamo analizi izvršenja ove presude i već smo sada neke aktivnosti preduzeli. Narednih dana očekujemo da ćemo nastaviti te aktivnosti. Nemoguće i ne treba danas ovdje govoriti jer sve može biti iskorišteno možda sutra protiv Republike Srpske zato što se arbitraža u Vašingtonu koja je sada u stanju mirovanja, vjerojatno se čeka ishod beogradske arbitraže, može nastaviti, pa svaka izjava ministra i bilo koga može samo da bude otežavajući, ja molim za tu vrstu razumijevanja. A što se tiče ovog postupka, mi možemo izvršiti ovu odluku, termoelektrana Ugljevik će to izvršiti. Naravno da će to za nju biti teret, ali u svakom slučaju treba imati u vidu da je ova obaveza nastala u periodu postojanja SFRJ, u vrijeme kada je postojao samoupravni sporazum o udruživanju rada i sredstava na nivou tadašnje države kojim je finansirana izgradnja ovakvih objekata na područjima koja su privredno nedovoljno razvijena u Jugoslaviji, uključujući i Kosovo. I u Bosni i Hercegovini je izgrađena takva elektrana na bazi takvog samoupravnog sporazuma, to je Ugljevik i Gacko. I vjerojatno, pošto arbitraži... Vrijeme. Da, naprosto je nemoguće za dva minuta opisati ono što je sadržaj jednog vrlo kompleksnog pravnog pitanja. Ja mogu, ako želite u pisanoj formi da vam dam odgovor, to je puno bolje, jer ćete tada Hvala. Imati jasniji pregled svega. Hvala. Hvala lijepo, gospodin Vukanović, izvolite. Imamo osjećaj da smo mi razbili Sloveniju. Mogli smo izgubili 600 miliona, izgubili samo 130. Pa nema šta da ga kažemo, svaka vam čast. Tako vi to ste obrazložili da smo ih mi, malte ne, rasturili. A koliko ćemo ih tek razbiti u Vašingtonu, bojim se da ne bude ko s onim briselskim sporazumom 5-0 kad smo razbili Albance, pa sad dole ne smijemo glavu podići. Dakle, ovo je jedan sraman odgovor. Postavlja se pitanje, zbog čega niste dužili vi, elektroprivredu Hrvatske, HEP,
zato što se narušio onaj odnos 78% od 22 u korist hidroelektrana na Trebišnici prema Hrvatskoj elektroprivredi, a sad jedan agregat radi za njih, a jedan za nas u platu i vi niste tužili i gubite Republika Srpska 150 miliona zato što ste vi nesposobni. Ko su ti ljudi koji su branili Republiku Srpsku? Ko će položiti račune? Kako ćete platiti kad ne možete da plaćate već jedno poskupla struja zbog onog sistema za osumporavanje koji ne radi? Niste u stanju platiti doprinose. Gdje su pare? 1.600.000.000 prihod, a ne može Luka Petrović da plati doprinose. Gospodine Vukanoviću, opomena, nemojte ga lamiti, niste u kafani. Gospodine Savandiću, isteklo vam je vrijeme. Nije mi isteklo vrijeme, moje tek dolazi. Lijepo. Gdje su novci 1.600.000.000 maraka? Svejedno, nemojte ga lamiti, postavite pitanje fino.